Dobro večer, dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Zoran Maksimović. Na samom početku i ovog dnevnika, kratak pregled vesti dana. Grad Novi Pazar je jedna od lokalnih samouprava koja će od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja dobiti sredstva u ukupnom iznosu od gotovo 400.000 evra za sprovođenje inovativnih rešenja u oblasti lokalne politike zapošljavanja. Bosna i Hercegovina danas slavi Dan državnosti, datum kada je pre 79 godina održano prvo zasedanje Zamlobiha. Udruženje građana poreklom iz Sandžaka organizovalo svečanu akademiju povodom obeležavanja Dana Sandžaka i Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Odbojkaši Novog Pazara dočekuju ekipu Smedereva u derbiju 7. kola Prve lige Srbije. Oblačno u Novom Pazaru, maksimalna temperatura 9 stepeni. Bosna i Hercegovina danas slavi Dan državnosti, datum kada je pre 79 godina održano prvo zasedanje Zamlobiha u Mrkonjić gradu, na kojem su donete odluke o obnovi državnosti Bosne i Hercegovine. Članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović i Željko Komšić povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, danas su prisustvovali ceremoniji podizanja zastave Bosne i Hercegovine na brdu Hum, nakon čega su položili cveće na spomen obeležju Večna vatra u Sarajevu. Moram reći da su antifašisti na prvom zasjedanju Zamlobiha pronašli jednu tačku sinteze, tačku spajanja i zajednički imenitelj. Mislim da i u 21. stoljeću građani i narodi Bosne i Hercegovine trebaju pronaći tačku sinteze, zajednički imenitelj, da se svi u Bosni i Hercegovini moramo okrenuti u pravcu izgradnje mira, stabilnosti i ekonomskog razvoja. To treba svakom čovjeku u Bosni i Hercegovini. Mi nemamo drugog izbora nego ovu zemlju gurati, vući, voditi prema Evropskoj uniji i NATO-u, to je moje mišljenje. Jer jedna i druga integracija zapravo znači neku drugačiju i bolju Bosnu i Hercegovinu u budućnosti. Ako ne za generaciju kojoj ja pripadam, onda za generaciju kojoj možda vi pripadate i naša djeca. Položeno je cveće na mezarju Kovači i mezaru prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine, Alije Izetbegovića. Međunarodna zajednica mora biti odlučnija. Ne smije ići, da tako kažem, nizlaku snagama koje destabiliziraju Bosnu i Hercegovine i koje su rasističke, koje su šovinističke. Ne smije popuštati, recimo, pred onima koji nagrađuju ratne zločince. To smo doživjeli ovdje u Bosni i Hercegovini, da se odlikuju presuđeni u Hagu ratni zločinci. Ne smije da rade takve stvari. Cveće položeno i na spomen obeležju deci opkoljenog Sarajeva te u spomen parku Vraca. Dan državnosti obeležen je danas u brojnim bosansko-hercegovačkim gradovima. Za dnevnik Senada Kalić. U Sarajevskoj Vječinici održana je svečana akademija povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Gosti svečanosti bili su član gradskog vijeća Mirsad Jusufović, direktor radio televizije Novi Pazar Denis Mavrić i urednik programa Galip Gicić. Iz Sarajeva se javlja Lejla Lipa Gicić. U Sarajevskoj vijećnici obilježen je svečanom akademijom 25. novembar, Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Tom prilikom čuli smo najglasniju poruku. Protiv svih oblika fašizma potrebno je braniti se svaki dan, na svakom pedlju naše zemlje. To je povod da u dnevniku ugostimo gradonačelnicu Sarajeva, Benjaminu Karić. Gradonačelnice, sretan vam Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Dobroveče, od srca vam hvala, a posebno mi je zadovoljstvo što vi kao predstavnik našeg bratskog naroda iz Novog Pazara
uživate s nama ovdje večeras i što zajednički slavimo Dan državnosti. Vaš dolazak i dolazak vaše delegacije je zaista prekrasan poklon za našu domovinu i za naš grad za ovaj poseban datum. Hvala vam. Hvala najljepše na ovim divnim riječima. Gradonačelnice, malo prije sam u najavi rekla, nažalost, toliko godina nakon Zavnobiha i dalje su živi različiti oblici fašizma. Protiv toga se moramo boriti zajedničkim snagama, bez obzira gdje se nalazili. Uvijek kažemo i trudimo se da iz historije učimo ono najbolje i da sve ono što smo doživjeli u prošlosti bude jedna opomena. Nažalost, zlo fašizma nije pobjeđeno. Zato danas mlade generacije koje imaju čast da žive u svojoj zemlji i privilegiju da imaju svoju zemlju, trebaju da se bore protiv svih zala, svojim znanjem, svojim optimizmom, svojom mladošću, ali uvijek uz konsultacije sa starijim i iskusnijim. Jedino zajedno možemo postići puno toga. Možemo ići u budućnost, možemo ići u Europu koja je naša zajednička kuća, a što je najvažnije, možemo obezbijediti da svi naši ljudi žive mnogo bolje nego što je to sada slučaj. Poruke za Dan državnosti ove 2022. godine su optimistične. Želimo vjerovati da će biti bolje, želimo vjerovati i znamo da imamo snagu da promijenimo našu sadašnjost, a samim tim i da kreiramo našu budućnost. Sarajevo i Novi Pazar su bratski gradovi. Kako ćemo biti još bliže jedni drugima? Kako ćemo još čvršće se držati za ruku i zajednički ići u neke nove pobjede? Još jednom bih iskoristila priliku da pozdravim sve naše pobratime. Zadovoljstvo mi je što njegujemo prijateljske veze, a upravo je ovo način kako da očuvamo naše prijateljstvo. Ne smijemo zaboraviti jedne na druge, uvijek smo jedni uz druge i u tužnim i u radosnim trenucima i takav odnos trebamo njegovati u budućnosti. Građani i građanke Novog Pazara su sigurno u srcima Bosanaca i Hercegovaca, a sigurna sam da su i Bosanci i Hercegovci u srcu svih Novopazaraca i građana Sandžaka. Tako da mi danas zajedno slavimo, u to sam uvjerena. Gradonačelnice, hvala vam najljepša na ovom razgovoru. Hvala vama još jednom. Želim vam svako dobro i hvala vam što ste uz nas. Hvala vam još jednom lijepo za ovaj razgovor, a jedan od gostiju na večerašnjoj akademiji bio i član vijeća grada Novog Pazara, Mirsad Jusupović. Dobroveče. Evo, još jedna sjajna akademija. Juče smo prisustvovali akademiju u povodu 20. novembra Dana Sandžaka i 25. novembra Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Juče u hotelu Hills, večeras u gradskoj kući u Vijećnici. Da, ja bih prije svega, pošto se evo, trenutno nalazimo u Vijećnici, želio da svim građanima Bosne i Hercegovine čestitam Dan državnosti 25. novembar. A kao što ste rekli, juče smo bili na obilježavanju Dana Sandžaka, koje je organizovalo Udruženje građana porijeklom iz Sandžaka, Udruženje građana BiH porijeklom iz Sandžaka, to je već jedna tradicionalna manifestacija i ja zaista moram da izrazim jedno ogromno zadovoljstvo da je to udruženje koje okuplja sve naše Sandžaklije u Bosni i Hercegovini, bez obzira kojoj stranci pripadaju, kojem staležu pripadaju, oni zajedno rade na dobrobit svih Sandžaklija u Bosni. A što se tiče Bosne i Hercegovine, njenog dana državnosti, ono što bismo mogli da kažemo je da samo jedna jaka, celovita, suverena Bosna i Hercegovina, rasterećena svih nacionalizama, može da bude garant mira, dobrog života, ne samo svojih građana, nego uopšte celog Balkanskog poluostrva. Mi, kao Bošnjaci i Sandžaka, Bosnu vidimo kao svoju maticu i svaki napad na Bosnu i Hercegovini jeste negde napad i na nas. Fašizam koji se javlja u različitim oblicima, pa čak i ovde, u BiH je nešto što i ti udari na Bosnu i Hercegovini, na njenu suverenost, su nešto što i mi osjećamo kao udar na sebe, ali očekujemo da će se Bosna, koji mnogo puta do sada, izboriti sa svima. Ako je pobedila 90. i pobedit će i sad, i očekujemo da još dugo zajedno slavimo Dan državnosti BiH 25. novembra. Hvala vam najljepša na ovom razgovoru. A poštovani gledalci, meni je za kraj još ostalo da kažem da je na večerasnjoj svečanoj akademiji najzaslužnijim kolektivima, pojedincima uručene plakete i nagrade. Iz Sarajevske vijećnice za Dnevnik Radio Televizije Novi Pazar, Lejla Lipagicić. Thank you.
Borba protiv fašizma i danas traje. Moramo se boriti protiv svih njegovih oblika za generacije koje dolaze. Rečeno je između ostalog na Svečanoj akademiji koja je sinoć u Sarajevu organizovana u povodu Dana Sandžaka i Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Svečanosti su prisustvovale brojne ličnosti iz političkog i kulturnog života Bosne i Hercegovine i Sandžaka. Udruženje građana Bosne i Hercegovine porijeklom iz Sandžaka na najbolji mogući način obilježilo je Svečanom akademijom 20. novembar Dan Sandžaka i 25. novembar Dan državnosti Bosne i Hercegovine, a riječ je o dodjeli stipendija. Ono što je važno napomenuti na samom početku jeste da su svečanosti prisustvovali gradonačelnik grada Novog Pazara Nihat Biševac, predsjednica Skupštine grada Novog Pazara Anela Halilović Šemsović. Osim njih, ovoj svečanosti prisustvovali su brojni predsjednici Skupština opština i načelnici gradova iz regije Sandžak. Pozivam vas da učenje Fatihe i na drugi prigodan način odamo počast brojnim patriotama i borcima armije Bosne i Hercegovine i Sandžaka koji su u agresiji od 92. do 95. godine dali svoje živote za odbranu Bosne i Hercegovine i članovima udruženja koji više nisu sa nama. Neka im je rahmet i vječna slava. Koji u Sandžaklijama, koji baštinimo antifašizam, toleranciju, zajedništvo, uvažavanje različitosti, poštovanje jedni drugi, prema drugima, multikulturu, vjersku toleranciju, ljubav, a ne mržnju, da smo mi ti koji smo pred ljudima i pred Bogom na pravom putu. Nastavit ćemo da našu djecu vaspitavamo u tom duhu. Hvala vam od mene toliko. Upravo i priliku da se zahvalim udruženju građana iz Bosne i Hercegovine poreklom iz Sandžaka na današnjem pozivu i organizaciji obeležavanju dana Sandžaka i državnosti Bosne i Hercegovine i na svemu ono onome što rade da uspostave veze između sandžačkih gradova Sandžaka i Bosne i Hercegovine. Jednostavno povezuju naše gradove sa institucijama u Bosni i Hercegovini i gledaju na različite načine da pomognu naš kraj. Evo ovdje smo danas vidjeli da pomoć dodjelu stipendija studentima iz Sandžaka, tako i niz drugih aktivnosti koji rade upravo u uspostavljanju i stvaranju što bolje odnosa. Ovo je još jedna potvrda koliko su neraskidive veze između Bosne i Hercegovine i Sandžaka, konkretnije u ovom slučaju Sarajeva i Novog Pazara. Želim najprije da kažem da bi bilo ponosna ako uspijemo da izgradimo društvo koje će najprije obilježiti tolerancija i međusobno poštovanje, jer samo tako možemo naprijed. Istini za volju, Bošnjaci su platili jako visoku cijenu za pravo na opstanak i svoju slobodu i historije se ni u kom slučaju ne smije zaboravljati, prekrajati niti vrijeđati i naša je dužnost da uputimo i mlađe generacije na to. Često smo večeras čuli, mladi treba da održe veze i da ih učvršćuju. Kako i na koji način? Prvo je jako važno da se često obilazimo. Mi smo pre dva mjeseca imali izbornu skupštinu koju smo također bili pozvani i to je jedan veliki korak ka čvršćanju veza. Također ja sam sa podružnicom iz Tutina, podružnicom udruženja, imala veoma konstruktivne sastanke i već smo ugovorili i njihovu zvaničnu posjetu opštini Tutin, tako da ću i sutrašnji dan da iskoristim za sastanak sa njima. Ti si jedna od 74 mladih ljudi koji su večeras dobili stipendiju. Koliko ti ta stipendija znači? Pa meni pogotovo zato što sam prva godina fakulteta, znači mnogo i pogotovo nama koji dolazimo iz Sandžaka i koji imamo velike troškove. Ova stipendija će mi pomoći da kupim neke knjige koje su mi potrebne u velikom broju i mogu reći da mi je bilo podstrek i da je vijest o dobitku stipendije upravo došla u sred tog polusemestralnog ispita i da je ona zapravo bila jedan od podstrijeka da ja te ispite uradim kako valja. Ono što je interesantno iz tvog života jeste da kad si odlučila da probaš, da položiš prijemni ispit ovdje u Sarajevu, si zapravo na kraju bila prva sa najvećim brojem bodova. Trudila sam se da budem dostojna i studija i bosanskog jezika i dolaska iz Novog Pazara da studiram upravo bosanski jezik. Važno je da ta naša intelektualna elita bude ovdje obrazovana, da se ovdje upozne i sa svojom kulturom i tradicijom, da se to njeguje i da se te veze na sve načine očuvaju i učvrste.
Predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin je na konferenciji za novinare rekao da očekuje da će tekući razgovori o konstituisanju novog saziva Bošnjačkog nacionalnog vijeća veoma brzo dati rezultate. On je ocenio da pozitivan politički ambijent u izbornom procesu i velika izlaznost u odnosu na druge manjine pokazuje visoku nacionalnu svest i političku zrelost Bošnjaka u Sandžaku. Pozitivan politički ambijent u izbornom procesu, veliku izlaznost u odnosu na druge manjine na izborima za nacionalna vijeća, pokazuje visoku nacionalnu svijest i političku zrelost Bošnjaka Sandžaka. Poznato je da je mađarska manjina najmnogobrojnija manjina, a Bošnjaci su za neki 6% više izišli od Mađara na izboru, brojčano, za 6% više od Mađara. Prema tome to nas raduje i to pokazuje jednu visoku nacionalnu svijest i političku zrelost Bošnjaka Sandžaka. Očekujemo da će tekući razgovori o konstituisanju Bošnjačkog nacionalnog vijeća vrlo brzo dati rezultate. Predsjednik stranke Demokratske akcije Sandžaka Sulejman Ugljanin je dodao da SDA Sandžaka od Evropske unije i vlade Srbije zahteva neodložnu reviziju akcijnog plana za manjine u vezi poglavlja 23-24 za pristupanje Srbije Evropskoj uniji. Zašto? Zato što taj akcijni plan Evropske unije u potpunosti ignoriše sve zločine na Bošnjacima koji je izvršen u organizovanom državnom teroru Miloševićevog režima, a i posle toga svih narednih režima u malo drugačijoj formi. Ugljanin je na konferenciji za novinare čestitao Bosni i Hercegovini Dan državnosti. Posebno nas raduje što je komesar za proširenje Evropske unije, Varhelji, juče iz Evropskog parlamenta, juče 24. novembra, izjavio da Bosna i Hercegovina u narednih mjesec dana mogla bi dobiti kandidatski status za članstvo u Evropskoj uniji. Ova rečenica predstavlja ključ za rješenje jugoslovenske krize. Ova rečenica je ključ za trajan i stabilan mir na Balkanu. Grad Novi Pazar je jedna od 8 lokalnih samouprava koje će od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja dobiti sredstva u ukupnom iznosu od gotovo 400.000 evra za sprovođenje inovativnih rješenja u oblasti lokalne politike zapošljavanja. Sredstva su odobrena nakon što su se jedinice lokalne samouprave prijavile na javni poziv za dodjelu bespovratnih sredstava za pilot sprovođenje inovativnih rješenja u oblasti lokalne politike zapošljavanja koji je bio otvoren u periodu od 3. do 24. oktobra ove godine. Da, zaista u pravu ste i jedna dobra vijest za sve naše građane, odnosno naročito za one koji su potencijalna grupa da budu korisnici ovih sredstava, jeste da je odlukom Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja grad Novi Pazar svrstan u jedan od 8 koji su dobili, da kažem, značajna sredstva za posticanje zapošljavanja teže zapošljivih grupa stanovništva. Također, bitna stvar je ta da je među tih 8 gradova Novi Pazar jedan od koji je dobio najveći iznos tih sredstava, znači iznos negde od 56.000 eura u dinarskoj protivvrijednosti, koji će biti, kao što rekoh malo prije, upotrebljen i usmeren na programe zapošljavanja teže zapošljivih grupa. To su recimo lica iz sporazuma po readmisiji i drugi, zatim romska populacija te mlađi od 30 godina. Mi ćemo imati obavezu da sprovedemo dinamički plan, tu će se identifikovati i neki specifični ciljevi ovog projekta i mi bi na kraju realizacije tog projekta trebali da izađemo sa sprovođenjem javnih
sa sprovođenjem javnog poziva za prekvalifikaciju i dokvalifikaciju korisnika ovih usluga, zatim za njihovu pomoć u postupku sticanja svojstva preduzetnika, odnosno za projekte samozapošljavanja, te da će biti otvoreno i jedno privredno društvo, odnosno preduzeće, socijalno preduzeće u skladu sa važećim propisima, odnosno u skladu sa novim zakonom o socijalnom preduzetništvu. Načelnik gradske uprave Džemil Divan Efendić istakao je međunarodnu komponentu projekta i rekao kako je grad Novi Pazar prepoznat kao lokalna samouprava od poverenja. Ovaj projekat realizovan u saradnji Ministarstva za rad, boračka i socijalna pitanja i inostranog partnera, odnosno Nemačke razvojne agencije, poznatije kao GIZ. Grad Novi Pazar je jedan od rijetkih koji redovno učestvuje i dobija sredstva od ovog međunarodnog donatora. Nama je to izuzetno bitno što smo i u tim međunarodnim okvirima prepoznati kao jedan pouzdan, kvalitetan partner. Ja bih se ovom prilikom i zaista zahvalio svojim kolegama iz Odeljenja za lokalni ekonomski razvoj i Sandžačke razvojne agencije SEDA na uspešno, da kažem, obavljenom poslu, prijavi, i ja se nadam da ćemo vrlo brzo nakon potpisivanja ovog svečanog potpisivanja ugovora krenuti, kao što rekoh, u realizaciju projekta uz neko svečano započinjanje realizacije ovog projekta. Gradske komisije koje utvrđuju štetu od nedavnih poplava u Novom Pazaru podnele su izvještaj u kom je navedeno da je načinjena šteta u iznosu od 129,74 miliona dinara. Rukovodilac Odeljenja za vanredne situacije Novog Pazara Ismail Duplja kaže da komisije još uvek rade i da nije u pitanju konačna cifra. Situacija u gradu je mirna, reke su se povukle u svoja korita i stručne službe sada obilaze lokacije, tako da ćemo tek videti koji je konačan zbir u Novom Pazaru, kaže Dupljak. Cena evrodizela u narednih 7 dana bit će 209 dinara, što je za 8 dinara jeftinije nego ove sedmice. A evro premium BMB 95 benzin bit će 5 dinara jeftinije i iznosit će 178 dinara za litar. Potvrđeno je tanjug u Ministarstvu unutrašnjih spoljne trgovine. Vlada Srbije produžila je trajanje uredbe o ograničenju visine cena derivata nafte do 31. decembra. Savet za rodnu ravnopravnost i jednake šanse Novog Pazara počeo je obeležavanje 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Održana je tribina pod nazivom Tribinom Nijedna više Stop nasilju. 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama je globalna svetska kampanja koju obeležava 1700 organizacija u preko 100 država sveta. Tim povodom održana je tribina pod nazivom Nijedna više Stop nasilju, koju je organizovao Savez za rodnu ravnopravnost i jednake šanse grada Novog Pazara. Predsjednica ovog saveta Banina Mudarizović kaže da osim o nasilju na ženama, srednjoškolci su na tribini imali priliku da se informišu o svim vidovima nasilja. Danas počinjemo globalno obeležavanje 16 dana aktivizma u borbi protiv nasilja nad ženama. Savez za rodnu ravnopravnosti, kao i u prethodnom periodu, odaziva se svim aktivnostima, tako i ova aktivnost je ušla u neke naše obaveze. Savez za rodnu ravnopravnost se trudi tokom i prethodnog saziva i sada da na neki način edukujemo, budimo svest ljudima, i drago nam je što su određene teme mogle da dođu na dnevni red, pa makar putem saveta, jer mi znamo da je savet savetodavno telo i da time damo do znanja da i saveti mogu da daju značajni doprinos našoj zajednici. Danas, naša tribina danas naslovljena je kao Nijedna više Stop nasilju. Međutim, mi smo otišli malo i korak dalje, jer smo danas na našoj tribini će se naći i učenici srednjih škola koji će govoriti o nasilju u javnom prostoru, o nasilju u školi, o nasilju na ulici i tako dalje.
Tako da ćemo mi sa njima interaktivno malo, jer se nalaze ovde predstavnici svih relevantnih institucija koje predstavljaju upravo lanac svih ovih, ove teme koja je bitna za nas. Savez za rodnu ravnopravnost i jednake mogućnosti grada Novog Pazara će i narednih dana organizovati brojne aktivnosti, kojima će obeležiti 16 dana aktivizma protiv nasilja nad ženama. Muzej RAS Novi Pazar domaćin je jesenjeg sastanka srednjovekovne sekcije Srpskog arheološkog društva. Skup okuplja stručnjaka iz oblasti arheologije koji će u ovom gradu razmenjivati iskustva i saznanja. Srpsko arheološko društvo osnovano je prije 139 godina i jedno je od značajnijih i najstarijih strukovnih udruženja u Srbiji i u okruženju. Eminentni stručnjaci u Novom Pazaru će tokom dva dana razmjenjivati iskustva i analizirati rezultate. Za nas koji se bavimo proučavanjem srednjovekovne prošlosti, svaki dolazak u Novi Pazar zaista predstavlja radostan događaj. Novi Pazar je uvek bio izuzetan domaćin i već u više navrata tokom poslednjih decenija uvek smo se rado okupljali pod krovom ove kuće koja je ovdje ipak najpozvanija i najviše vodi računa i o srednjovekovnoj baštini ovog kraja. Mi smo imali pauzu izazvanu poznatim ovim događajima, tako da se zaista posebno sad radujemo novom okupljanju i novim saznanjima, novim referatima. Oni se neće ticati samo Raške oblasti i ovog okruženja koji je izuzetno bogat i dragocen, ne bih ponavljao sada koliki je značaj imao u srednjem veku, već je za nas to uvek posebna prilika da saznamo ono zapravo što smo radili prošlog leta. Znači, to su kratki izveštaji koji donose preliminarne informacije, ali za nas izuzetno dragocene. Ponekad godinama čekamo na konačne rezultate. E, ovo su takve prilike gde se mi okupljamo, saberemo rezultate, razmenimo iskustva. Ono što mene raduje na početku, da kažem odmah, je jedno zadovoljstvo i čast da smo na jednom ovakvom mestu. Novi Pazar i njegov kraj su zaista prebogati arheološkim nasleđima i ono što on nudi kroz svoju raznovrsnost kulturnog nasljeđa koje je izuzetno važno za našu zemlju, zaista predstavlja imperativ pre svega za nas arheologe, kao naučne radnike, kao zaštitari, kao muzejske zaposlenike, da radimo na njegovoj zaštiti, da radimo njegove prezentaciji i kako nama u okviru struke, tako i široj javnosti. Opet kažem, možda i na Pazarski kraj najbolji primjer za tako nešto, jer zaista takva sadržajnost, tako bogatstvo kulturnog nasljeđa koje ostaje za nama, koje su nam ostavili najkiši preci omanet, zaista treba čuvati i prezentovati. Goste Novog Pazara pozdravio je direktor muzeja RAS Elmir Habibović. Muzej, kaže Habibović, uvijek daje prostora struci i slijedi njihova saznanja i preporuke. Dugo je vremena prošlo pa su arheolozi ponovo u Novom Pazaru. Prošlo je više od tri decenije, dakle 1998. godine, u prošlom vijeku su posljednji put društvo iz Srpskog arheološkog društva, zapravo srednjovekovna sekcija je bila ovdje u Novom Pazaru, a onda 2003. godine je Srpsko arheološko društvo se posljednji put sastalo. Dakle, prilično dug period, u međuvremenu se dosta stvari radi, muzej RAS Novi Pazar se trudi da da prostor struci, da da prostor stručnjacima, imamo sjajne arheologe, danas je lijepo čuti šta i struka kaže iz cijele Srbije i oni će imati šta ovdje i da kažu, ali i da vide s obzirom da je, kako kažu, Novi Pazar pravi raj za istraživače. Arheolozi su prvog dana susreta predstavljali rezultate rada u minulom periodu. Govorio sam na temu devastacije, odnosno uništenja kulturno-istorijskih spomenika i arheološkog nasljeđa generalno. Nije tema tog referata da bude bilo ko prozvan, da bude osuđen, stavljen na stup srama, već je namjera da se skrene pažnja. Koliko su nama i najmanji detalji bitni prilikom radova, prilikom iskopavanja, očuvanja tog nasljeđa, to je zapravo bila namjera, da se skrene pažnja na značaj. Drugog dana skupa predviđen je obilazak najznačajnijih srednjovekovnih lokaliteta Novopazarskog kraja. Stručni žiri koji je okupio nedeljnih stavu u Bosni i Hercegovini odlučio je da književna nagrada 25. novembar za mlade pisce bude dodeljena Harisu Plojeviću iz Novog Pazara za zbirku pesama Tespih. Pisana u slobodnom stihu, ova sasvim moderna zbirka donosi 73 pesme. Kakve, to ću odmah pitati nagrađenog autora. Haris je gost Dnevnika. Hvala što si ovdje.
Hvala vam na pozivu. Moram najprije da pitam koliko je važna ova nagrada koja dolazi iz Bosne i Hercegovine i kažu da je to jedno važno priznanje u toj zemlji. Pa svakako da je veoma važna iz više razloga. Prvi razlog je taj što sam ja čovjek, a svaki čovjek voli neku vrstu pohvale. Drugi razlog je taj što sam pisac, pesnik. E sad, pisci su kao kuvari, oni i pored toga što vole da spremaju hranu, vole da neko to i pohvali da proba. A treći razlog je taj što dolazi iz Bosne i Hercegovine, odnosno od Stava, magazina Stav, i zato što je podržano i sponzorisano od vlade Bosne i Hercegovine. Ti ćeš dobiti jednu statuu, ona još uvijek nije stigla u Novi Pazar. Koliko ti znači što će ona nekako biti u tvom domu, što će te posjećati na Bosnu i Hercegovinu, na ovo veliko priznanje, ali i na dan državnosti te republike? Pa da, svakako ona će biti tu, kao što ste rekli, kao konstantni podsjetnik na tu nagradu. U prošlosti konstantno je Novi Pazar povezivan sa Sarajevom u kontekstu Sebilja. Moja želja je da se to promijeni. Dakle, Novi Pazar i Sarajevo i ostale gradove pre svega vežu ljudi, a kasnije i književnost, nauka i ostalo. Ja vidim i tu statuu koja će stići u Novi Pazar. Inače, tvoje pesme su, rekao si mi, socijalne, o različitim društvenim fenomenima i pojavama, ali i o mnogo čemu drugom. Ono što posebno dominira jesu narodni običaji iz ovog kraja. Kakav je njihov smisao? Pa njihov smisao je, u suštini svaki pesnik mora imati nešto domaće u sebi, dakle neku osnovu iz koje kreće, zapravo preko tih malih stvari u kojima on svakodnevno uživa ili stvari koje on živi, vide se zapravo svi ti pesnički motivi. Tako da može da kroz neke lokalne naše domaće primere pokažem velike stvari i ljudima u Sarajevu se to svidjelo. I eto je nagrada. Kažu da je velika vrednost tvoje pisane reči, a kad smo kod smisla, zašto baš smisla otkrivaš u posljednjem stihu svoje pesme? Pa, sviđa mi se taj moment iznenađenja, gde prosto čitaoca uvodim u pesmu, on u svakom momentu očekuje neki zaključak, ali on bude na kraju. Često taj zaključak bude i totalno različit od same pesme i prosto od nekih pisaca sam taj stil preuzeo i mislim da neću u skori vremen njega odustati. Nekako glavni motiv kroz knjigu jeste taj Nanin tespih. Zašto baš on? Da, pa, tespih ljudi koriste, mislim, to je religijsko pomagalo koje se koristi u svrhu slavljanja Boga i svaka perla na tom tespihu zapravo može predstavljati jedno Božje ime, 99 imena. Moja želja je da kroz pesme zapravo slavim Boga i sve neke emocije koje su vezane za to. Kažu da si jako dobro kroz svoju pesmu doneo poređenje između tog huka, tog glasnog zvuka, bombe i tespiha kao simbola nekog smiraja. Da, to je prva pesma u zbirci i stvar u tome da je to spoj suprotnosti. Dakle, bomba koja je okrugla, perla tespiha je također okrugla, jedna stvara nemir, očaj, strah, a druga stvara sasvim suprotne emocije. I moram na kraju da te pitam, nagrada je izdavanje knjige. Da li već imaš spremne nove pesme za tu knjigu koju će Stav objaviti kao nagradu? Da, zbirka je spremna, bit će štampana u 1000 primeraka i to očekujem vrlo brzo. Čestitke od informativne redakcije Radio Televizije Novi Pazar za ovo laskavo priznanje. Hvala vam puno. U nastavku dnevnika sportske teme sa nama u studiju je Miljan Minić. Miljane, najprije ćemo odbojci, je li tako? Da, posle toga malo i o belom sportu, tenisu. Odbikač Novog Pazara dočekuje ekipu Smedereva u derbiju 7. kola Prve lige Srbije. Sa po 4 pobjede i 2 poraza uz po 13 osvojenih bodova, predstojeći rivali drže 3. i 4. poziciju na tabeli. Novopazarci su pomalo iznenađujućim porazom u 5 setova od Topličanina 97 prekinuli seriju od 4 trijumfa, a protiv jednog od najjačih timova u drugom stepenu takmičenja pokušat će da započnu novi niz. Istina, u Prokuplju je izostao rekovalescent Kemal Šećeragić, a tokom meča povredio se i drugi srednjak Marko Božović, pa na toj poziciji zaigrao tehničar Aldi Noković. Taj zdravstveni bilte nije ne bio naklonjen u subotu,
i onda smo morali u nekom mešovitom sastavu da izađemo na teren. Posle je usledila mala povreda Marka Božovića, našeg srednjaka, gdje sam ja morao da uđem kao srednji bloker. Opet smo imali sve u našim rukama, da kažem, u tom trećem setu malo ta povreda nas izbacila, bila iz koloseka, u četvrtom setu smo neočekivano možda dobro odigrali, peti set je sam po sebi lutrija u odbojci gdje par lopti može da preokrene ceo tog seta, ali šta je tu, treba sada da se okrenemo tom Smederevu, da tu utakmicu dobijemo i da, ne znam, ovom prilikom pozvao navijače da u što većem broju dođu u sedam. U subotu u Doguš i da podrže nas i ove momke da budemo bliži jednim korakom ka ulasku u Superligu. Smederevo je kvalitetna ekipa sačinjena od velikog broja igrača koji su godinama igrali u raznim superligaškim klubovima. Ja mislim cijela ta njihova postava šestorka da je bila član Superlige, tako da biće to jako zanimljivo utakmica. Zato kažem, treba će nam dosta podrške publike koja bi bila plus igrač za nas i mislim da negde strpljivom igrom da sigurno dobijamo mi to. I opet su kod nas, dolaze, igraju u našoj sali, opet jeste u pravu se to što ste rekli, superligaška ekipa, ali i ti momci naši su osvajali i kup i super kup i mislim da je sve na našoj strani, eto, vidjet ćemo, samo zdravlje da posluži. Novi Pazar i Smederevo igraju u subotu od 19:00 u dvorani Sportske akademije Douš. A novopazarska teniserka Fatma Idrizović plasirala se u četvrt finale ITF turnira u Antaliji koji se igra na Šljaci za nagradni fond od $15,000. Ona je kao dobitnica specijalne pozivnice u prvom kolu 2 seta 6-4, 6-3 savladala 952. teniserku planete Turkinju Baša Kerajdin, a potom ju je sedma nositeljka i 805. na svetu Martina Spigarelli iz Italije bez borbe predala meč u osmini finala. Idrizović će se za polufinale boriti sa ruskom kvalifikantkinjom Ksenijom Laskutovom, koja je svetski reket broj 531. U Sandžaku sutra oblačno i hladnije, s kišom u nižim i snijegom u višim predelima, uz mogućnost formiranja snežnog pokrivača. Najniža temperatura od -2 do 3 stepena, najviša dnevna od 5 do 11. U Novom Pazaru oblačno, jutarnja temperatura 1, maksimalna dnevna od 9 stepeni. Na kraju smo dnevnika i posvećamo se vesti dana. Grad Novi Pazar jedna od lokalnih samouprava koja će od Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja dobiti sredstva u ukupnom iznosu od gotovo 400.000 evra za sprovođenje inovativnih rješenja u oblasti lokalne politike zapošljavanja. Bosna i Hercegovina danas slavi Dan državnosti, datum kada je pre 79 godina održano prvo zasedanje Zamlobiha. Udruženje građana poreklom iz Sandžaka organizovalo svečanu akademiju povodom obeležavanja Dana Sandžaka i Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Odbojkaši Novog Pazara dočekuju ekipu Smedereva u derbiju sedmog kola Prve lige Srbije. Oblačno u Novom Pazaru, maksimalna temperatura 9 stepeni. Toliko u ovom dnevniku Radio Televizije Novi Pazar. Hvala za pažnju i doviđenja.